U SDP-u tvrde aktuelna parlamentarna većina postoji i nije ugrožena. Četvorka postoji. Parlamentarna većina koju čine u SDP, 2 HDZ i SBB još uvijek postoji u parlamentu federacije. Svi naši sporazumi i naš dogovor su na snazi. SDP nema najmoć da mijenja koalicijske partnere, niti da jednostrano izlazi iz ovih sporazuma, tako da je naša pozicija u ovom slučaju apsolutno jasna.